Pozdrav svima, ovom videu radimo napredni nivo, geometrija, dakle zbirke zadataka za pripremu prijemnog ispita. 377. zadatak. Odredi mere unutrašnjih uglova alfa, beta, gama i delta u četvoroglu, ako važi da je, pa imamo dato da je alfa plus beta plus gama jednako 256 stepeni i 30 minuta, a uglovi alfa i gama su suplementni. Dakle, ako su suplementni, znači da je njihov zbir jednak 180 stepeni, a beta plus gama je jednako 120 stepeni i 20 minuta. Mi znamo da je zbir svih uglova u četvorouglu, dakle, s obzirom da je u pitanju četvorouglo, imali bismo alfa plus beta plus gama plus delta jednako 360 stepeni. I sad, pošto je alfa plus beta plus gama jednako 256 stepeni 30 minuta, odavde možemo odrediti koliko iznosi delta. Dakle, delta će biti jednako 360 minus, da bismo mogli da oduzmemo, mi ćemo pozajmiti, dakle, od 361 stepen, pa ćemo pisati 359 stepeni i ovaj jedan stepen pretvorimo u 60 minuta. Pa minus 256 stepeni i 30 minuta. I delta je jednako 60 minus 30 je 30, 9 minus 6 je 3, 5 minus 5 je 0 i 3 minus 2 je 1. Dakle, mi imamo jedan od ova četiri ugla i on iznosi 103 stepena i 30 minuta. Idemo dalje. Kaže da je alfa plus gama 180, tako da ukoliko u ovoj jednačinu zamenimo alfa plus gama sa 180, ostaće nam da je plus alfa plus gama 180, pa plus beta jednako 256 stepeni i 30 minuta. I odavde ćete naći koliko iznosi beta, dakle 256 stepeni, 30 minuta, minus 180, ovde nema pozajmljivanja zato što 30 minus 0 je 30, tako da imamo 30 minuta i sada oduzmemo, 6 minus 0 je 6, 15 minus 8 je 7. Dakle, 76 stepeni, 30 minuta je beta. I sad beta plus gama je 120 stepeni, 20 minuta, pa ćemo ovde, dakle, zameniti betu, pa ćemo imati 76 stepeni, 30 minuta, plus gama je jednako 120 stepeni, 20 minuta. Gama će biti jednaka 120 stepeni, 20 minuta, minus 76 stepeni, 30 minuta. Pošto 20 minus 30 ne može, moramo da se pozajmimo. Dakle, pisat ćemo 119 stepeni i kad dodamo ovih 60 na 20, to će biti 80. I gama će biti jednako 80 minus 30, to je, dakle, 50 minuta, 9 minus 6 je 3, 11 minus 7 je 4, 43 stepena i 50 minuta. Ostala nam je samo alfa, dakle, s obzirom da imamo da je alfa plus gama jednako 180, najbolje da odatle dobit ćemo da je alfa jednako, dakle, 180 stepeni minus gama, odnosno minus 43 stepena i 50 minuta. Alfa će biti jednaka, pozajmljujemo, dakle, 179 stepena, 60 minuta, minus 43 stepena, 50 minuta. Alfa će biti jednaka, 60 minus 50, to je 10 minuta, 9 minus 3 je 6, 7 minus 4 je 3 i ostaje mi 1, dakle, 136 stepena i 10 minuta. I odredili smo sva četiri ugla ovog četvorougla. Idemo na 378. zadatak. Na slici su prikazane paralelne prave P i Q i na njima tačke A, B i C. Odredi mere unutrašnjih uglova trougla ABC na slici ako je mera unutrašnjeg ugla kod temena B, dakle, ugao kod temena B, polovini mere unutrašnjeg ugla kod temena A.
Ili drugačije možemo zapisati da je ugao kotemena A 2 puta ugao kotemena B. Ajmo da vidimo. Jedini podatak koji imamo jeste da su, da je P paralelno sa Q i imamo ovaj ugao ovde dat. Pošto su P i Q paralelne, ako bi ja ovo sad produžila, dakle dobijamo uglove na transverzali, pa je i ovde 37 jer su ova dva ugla unakrsna, a uglovi na transverzali dakle su jednaki, pa će ovde biti 37 stepeni. Dakle, ja imam da je ugao kotemena B 37 stepena. Dakle, već smo našli jedan ugao, a ugao kotemena A će biti 2 puta to, odnosno 2 puta 37 stepeni, odnosno ugao kotemena A će biti 74. Dakle, ovdje imamo 74. I sad tražimo ovaj treći ugao, njega možemo naći tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti zbir ova dva ugla dole. Dakle, znamo da je zbir sva 380, treći ćemo naći kad od ukupnog zbira 180 oduzmemo zbir dva preostala ugla. Tako da ugao kotemena C će biti 180 minus 7 i 4, 1 na 1, 3 i 7, 10 i 1, 11, tako da imamo da je to ukupno, dakle 0 minus 1 to će biti 9, 7 minus 1, 6, 69 stepena. Dakle, ovdje imamo 69 i ovim smo rešili zadatak, dakle našli smo sva tri ugla ovog trougla. Dakle, ovdje vam je bilo samo bitno ovo pravilo koje se radi još u petom razredu, da kad imate dve paralelne prave i seče ga treća prava, dakle, uglovi na transverzali su jednaki. Dakle, ovaj ugao ovdje je jednak sa ovom uglu ovdje. Pošto su ovo dva unakrsna ugla, oni su također jednaki. Idemo na sljedeći 379. zadatak. Daska pravougaonog oblika dužine 4 metara i širine 2 metara naslonjene na vertikalni zid kao na slici. Koliko je rastojanje najudaljenije tačke G od poda? Dakle, treba da odredimo koliko je ova tačka G udaljena od poda i to je ono najkraće rastojanje pod uglom od 90 stepeni. Ja ću ovako ovde da paralelno, dakle sa podom, da povučem jednu liniju, da dobijem ovdje jedan pravougli trougao i ovdje već imamo, dakle, jedan pravougli trougao. Naći ćemo ove dužine i sabraćemo ih i dobit ćemo to rastojanje. Dakle, to je jedini način na koji možemo da rešimo ovaj zadatak. Pošto imamo ovdje 30 stepeni, a ovo je pravougaonik, ovdje će biti 90 stepeni, sve zajedno bi to trebalo da da 180 stepeni, 90 i 30 je 120, znači da će ovdje biti 60 stepeni do 180. Ako je ovdje 60, ovdje 90, ovdje će biti 30 stepeni. Ovdje isto 90, do 180, fali nam ovdje još 60, pa je ovdje 60 i ovdje 30. I sad mi imamo ona dva pravougla trougla koji su, da kažemo, tipični. Dakle, imaju uglove od 60 i 30 stepeni i mi za takve trouglove kažemo da su to polovine od jednakostraničnih trouglova. Pa ako uzmemo ovaj ovdje, ja mogu ovdje ovako da produžim kod visine. I šta to znači? To znači da dobijam jednakostranični trouglo gdje su svi uglovi po 60 stepeni. Dakle, ovaj deo će biti 30. Dakle, jednakostranični trouglo ima sve jednake stranice, pa će ovdje biti isto 4 metra. A s obzirom da visina jednakostraničnog trougla deli, dakle, na dva jednaka dela, ovdje će biti 2
metra i ovdje će biti 2 metra. Mi treba da nađemo visinu ovog jednakostraničnog trougla u ovom slučaju. Dakle, možete ili preko Pitagorine teoreme, dakle ovdje je c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat, c nam je 4, dakle preko puta pravog ugla, pa bi imali da je 4 na kvadrat jednako, jednaka teta nam je 2, druga će biti nepoznata, pa imamo da je 4 puta 4 16, jednako 2 puta 2 je 4, plus b na kvadrat, pa je b na kvadrat jednako 16 minus 4, odnosno b na kvadrat bi bilo, ovo je 12, b bi bilo koren iz 12. Ja 12 mogu da napišem kao 3 puta 4, pa je to koren iz 3 puta koren iz 4, odnosno b bi bilo koren iz 4 je 2, pa je to 2 puta koren iz 3, dakle u pitanju su metri. I mi smo našli već jedno rastojanje. Koliko vas mrzi da radite preko Pitagorine teoreme, s obzirom da je ovo jednakostranični trougao, a vi znate kako se izračunava visina kod jednakostraničnog trougla, a to je a koren iz 3 kroz 2, onda bi to bilo da je ta visina jednakostraničnog trougla, odnosno ova dužina koju mi tražimo, jednaka, stranica nam je 4, koren iz 3 kroz 2, odnosno to je 2 koren iz 3. Vidite da dobijete potpuno isti rezultat, samo što, da kažemo, drugačiji način. Dakle, prvi deo smo završili, sad nam treba ovaj drugi. Dakle, ovdje smo dobili da je ova dužina 2 korena iz 3 metara. Sad posmatramo ovaj drugi trougao. Dakle, ajmo da ga precrtamo pošto nam se ovdje baš lepo ne vidi. Ajmo ovako. Dakle, ovdje imamo 90 stepeni i tu ćemo ga proširiti, da kažemo. Pošto je ovdje 2 metara, ovdje će biti, pa, s obzirom da je ovo jednako, da je ova stranica 2 i da je ovaj delić ovdje u stvari sada, pošto je ovdje 60 stepeni, polovina od te stranice, dakle, odmah imamo, dakle, ovdje nema šta da se računa, odmah se vidi da je to 1 metar. Pa će rastojanje, da ga obeležimo sa r, biti jednako u stvari 1 metar plus 2 korena iz 3 metra. Pošto ovo ne može da se sabere, stavit ćemo samo u okviru zagrade i dodati ovako slovo m. Dakle, 1 plus 2 korena iz 3 metra je rješenje ovog zadatka. Idemo na sljedeći 380. zadatak. Na slici je prikazan jednakokraki trougao ABC, pri čemu su AC i BC, dakle to su ove dve stranice, kraci tog trougla. Ako je mera ugla alfa na osnovici, dakle imamo da je alfa jednako 62 stepena i S je simetrala ugla alfa, izračunaj mere uglove beta i gama. S obzirom da je ovo simetrala, ovaj ugao ovdje je alfa pola i ovaj ugao ovdje je alfa pola. Jer simetrala ugla deli ugao na dva jednaka dela. Mi imamo da je alfa 62. Ja ću prvo naći ovaj ugao ovdje, obeležit ću ga sa x. Dakle, zbir svih uglova je 180 u trouglu. Dakle, zbir svih uglova u trouglu je 180, pa ćemo ovo dobiti x kao 180 minus alfa plus alfa pola. I x bi mi bilo jednako 180 stepeni minus alfa mi je 62, polovina od toga bi bila 31 stepen. Pa će x biti jednako 180 stepeni minus 2 plus 1 je 3, 6 plus 3 je 9, 93 stepena. Odnosno x je jednako 0 minus 3, 10 minus 3 je 7. Ovo je sad 17 minus 9, odnosno 8, 87 stepena. Pošto beta plus ovo x zajedno daju 180 stepeni, dakle imat ćemo da je beta jednako, dakle 180 stepeni minus 87 stepeni koji smo dobili, odnosno beta će biti 3 i ovdje imamo sad 17 minus 8, 93 stepena. Dakle,
našli smo koliko iznosi beta. U suštini ovo nismo ni morali da računamo ako znamo pravilo da s obzirom da ova beta predstavlja spoljašnji ugao u ovom trouglu, dakle taj beta spoljašnji ugao će biti u stvari jednak zbiru ova dva unutrašnja ugla, ali svejedno, dakle ukoliko baš ne znate to pravilo, onda možete ovako čisto da ne bi došlo do greške. Dakle, našli smo betu, a s obzirom da znamo koliko iznosi alfa pola i ovdje imamo dakle ovaj drugi trougao, imat ćemo da je dakle beta plus alfa pola plus gama jednako 180 stepeni. Beta nam je 93, pa imamo plus alfa pola bit će 31 stepen i plus gama nam je nepoznata da je jednako 180 stepeni. 3 plus 1 je 4, 9 i 3 je 12, 124 plus gama je jednako 180, pa će gama biti jednaka 180 stepeni minus 124, pa će gama biti jednaka 10 minus 4 je 6, 7 minus 2 je 5, dakle 56 stepeni. Tako da smo našli dakle i betu i gamu i time smo rešili i ovaj zadatak. Ujedno poslednji za ovaj video. To je to, pozdrav!